Danas je u našoj zemlji bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme u Bosni sa susnježicom i slabim snijegom, a u Hercegovini uglavnom bez padavina. Temperature zraka u 14 sati, Bjelašnica minus 9 stupnjeva, Ivan Sedlo, Kupresi i Sokolac 0, Sarajevo 1, Bugojno Jajce, Srebrenica i Tuzla 3, Livno i Zenica 4, Gradačac 5, Bijeljina, Doboj, Drvari i Zvornik 6, Banja Luka i Sanski most 7, Bihać 8, Prijedor 9, Mostar, Stolac, Trebinje i Grude 11 i Neum 12 stupnjeva. Sutra u Bosni u jutarnjim satima mraz i prohladno, a po kotlinama uz riječne tokove moguća je magla ili niska oblačnost. Tokom dana umjereno oblačno vrijeme. U Hercegovini i jugozapadnim dijelovima sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Krajem dana i tokom večeri postupno povećanje oblačnosti. Vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura između minus 6 i 0 na planinama i do minus 11 na jugu zemlje, između 2 i 6, a najviša dnevna od 8 do 15 na jugu zemlje do 17 stupnjeva. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, Ismira Ahmović.